Dakle, o tome smo razgovarali u najboljoj namjeri, kao pravi prijatelji i u nastavku našeg dijaloga koje već imamo i koje ćemo obezbijediti, tražit ćemo najbolja rješenja kako bi imali ratifikovan sporazum i kako bi Kosovo na taj način dobilo novu veliku priliku kada je u pitanju evropska integracija. A ja ću mu ime ta ono še žištani ni vulnet i mir, që të gjendet një dalje nga gjendja në të cilën jemi, duke pas parashysh zhvillimet e mahershme, edhe jam me shpresë që do të gjendet një dalje për këtë gjendje